أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم I tako smo od vas stvorili pravednu zajednicu da budete svjedoci protiv ostalih ljudi i da poslanik bude protiv vas svjedok. I mi smo promijenili kiblu prema kojoj si se prije okretao, samo zato da bismo ukazali na one koji će slijediti poslanika i na one koji će se stopama svojim vratiti. Nekima je to bilo doista teško, ali ne i onima kojima je Allah ukazao na pravi put. Allah neće dopustiti da propadnu molitve vaše, a Allah je prema ljudima zaista vrlo blag i milostiv. Svako se okreće prema svojoj kibli, a vi se potrudite da druge, čineći dobra djela, pretečete. Ma gdje bili, Allah će vas sve sabrati. Allah zaista sve može. I Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte. A roditeljima dobročinstvo činite i rođacima i siročadi i siromasima i komšijama bližnjim i komšijama daljnjim i drugovima i putnicima i onima koji su u vašem posjedu. Allah zaista ne voli one koji se ohole i hvališu. Allah ne voli da se o nepravdi glasno govori. To može samo onaj kome je učinjena nepravda. Allah sve čuje i sve zna. Ali zato što su zavjet svoj prekršili, mi smo ih prokleli i srca njihova okrutnim učinili. Oni su riječi s mjesta na kojima su bile uklanjali, a dobar dio onoga čime su bili opominjani izostavili. I ti ćeš kod njih, osim malo njih, neprestano na vjerolomstvo nailaziti, ali im oprosti i ne karaj ih. Allah u istinu voli one koji čine dobro. A tebi objavljujemo knjigu, samu istinu, da potvrdi knjige prije nje objavljene i da nad njima bdi. I ti im sudi prema onome što Allah objavljuje i ne povodi se za prohtjevima njihovim i ne odstupaj od istine koja ti dolazi. Svima vama smo zakon i pravac propisali, a da je Allah htio, On bi vas sljedbenicima jedne vjere učinio, ali On hoće da vas iskuša u onome što vam propisuje. Zato se natječite ko će više dobra učiniti. Allahu ćete se svi vratiti, pa će vas On o onome u čemu ste se razilazili obavijestiti. I da se i metku siročeta ne približavate, osim na najljepši način, sve dok punoljetno ne postane, i da krivo na litru i na kantaru ne mjerite. Mi nikoga preko njegove mogućnosti ne zadužujemo. I kad govorite, da krivo ne govorite, pa makar se ticalo i srodnika, i da obaveze prema Allahu ne kršite, eto, to vam On naređuje, da biste to na umu imali. Svaki narod je imao poslanika, i kad poslanik njihov dođe među njih, njima će biti pravedno presuđeno, nasilje im neće biti učinjeno. Zatim smo, poslije njega,
poslanike narodima njihovim slali, i oni su im jasne dokaze donosili, ali oni nisu htjeli vjerovati u ono što prije nisu priznavali. Tako mi pečatimo srca onih koji u zlu prelaze svaku mjeru. A da je gospodar tvoj htio, sve bi ljude sljedbenicima jedne vjere učinio. Međutim, oni će se uvijek u vjerovanju razilaziti. I prije tebe smo poslanike slali, i žene, i porod im davali, i nijedan poslanik nije donio ni jedno čudo sobom, već Allahovom voljom. Svako doba imalo je knjigu. Mi smo svakom narodu poslanika poslali. Allahu se klanjajte, a kumira se klonite. I bilo je među njima onih kojima je Allah na pravi put ukazao, a i onih koji su zaslužili da ostanu u zabludi. Zato putujte po svijetu da vidite kako su završili oni koji su poslanike u laž utjerivali. Allaha nam, mi smo i prije tebe narodima poslanike slali, ali im je šeitan lijepim predstavljao postupke njihove, i on je sada drug njihov, njih čeka patnja nesnosna. A na dan kada od svakog naroda dovedemo po jednog svjedoka, nevjernicima neće biti dopušteno, niti će se od njih tražiti da se Allahu umiljavaju. Da Allah hoće, učinio bi vas sljedbenicima jedne vjere, ali on u zabludi ostavlja onoga koga hoće, a na pravi put ukazuje onome kome on hoće. I vi ćete doista odgovarati za ono što ste radili. Na put gospodara svoga mudro i lijepim savjetom pozivaj i s njima na najljepši način raspravljaj. Gospodar tvoj zna one koji su zalutali s puta njegova, i on zna one koji su na pravome putu. Gospodar tvoj zapovijeda da se samo njemu klanjate i da roditeljima dobročinstvo činite. Kad jedno od njih dvoje ili oboje kod tebe starost dožive, ne reci im ni uh i ne podvikni na njih i obraćaj im se riječima poštovanja punim. Daj bližnjem svome pravo njegovo i siromahu i putniku namjerniku, ali ne rasipaj mnogo. Jer su rasipnici braća šejtanova, a šejtan je gospodaru svome nezahvalan. A ako moraš od njih glavu okrenuti, jer i sam od gospodara svoga milost tražiš i njoj se nadaš, onda im barem koju lijepu riječ reci. Ne drži ruku svoju stisnutu, ani posve otvorenu, da ne bi prijekor zaslužio i bez ičega ostao. Napunite mjeru kad mjerite na litru i pravo mjerite na kantaru. To je bolje i posljedice su ljepše. Ne povodi se za onim što ne znaš, i sluh, i vid, i razum, za sve to će se zaista odgovarati. Reci robovima mojim da govore samo lijepe riječi, jer bi šeitan mogao posijati neprijateljstvo među njima. Šeitan je doista čovjekov otvoreni neprijatelj. Ova vaša vjera jedina je prava vjera, a ja sam vaš gospodar, zato se samo meni klanjajte. Svakoj vjerskoj zajednici propisali smo vjerozakon
prema kojem se trebala vladati i ne dopusti nikako da se s tobom o tome raspravljaju. Ti pozivaj svome gospodaru jer ti si u istinu na pravome putu. Reci vjernicima neka obore poglede svoje i neka vode brigu o stidnim mjestima svojim. To im je bolje, jer Allah u istinu zna ono što oni rade. A reci vjernicima neka obore poglede svoje i neka vode brigu o stidnim mjestima svojim i neka ne dozvole da se od ukrasa njihovih vidi išta osim onoga što je i onako spoljašnje i neka vela svoja spuste na grudi svoje, neka ukrase svoje ne pokazuju drugima, to mogu samo muževima svojim ili očevima svojim ili očevima muževa svojih ili sinovima svojim ili sinovima muževa svojih, ili braći svojoj, ili sinovima braće svoje, ili sinovima sestara svojih, ili prijateljicama svojim, ili robinjama svojim, ili muškarcima kojima nisu potrebne žene, ili djeci koja još ne znaju koja su stidna mjesta žena. I neka ne udaraju nogama svojim da bi se čuo zveket nakita njihovih koji pokrivaju. I svi se Allahu pokajte, o vjernici, da biste postigli ono što želite. I neka se suzdrže oni koji se nemaju mogućnosti oženiti, dok im Allah iz obilja svoga ne pomogne. A s onima u posjedu vašem koji se žele otkupiti, ako su u stanju to učiniti, o otkupu se dogovorite. I dajte im nešto od imetka koji je Allah vama dao. I ne nagonite robinje svoje da se bludom bave, a one žele biti čestite, da biste stekli prolazna dobra ovoga svijeta. A ako ih neko na to prisili, Allah će im, zato što su bile primorane, oprostiti i prema njima samilostan biti. I oni koji kad udjeljuju ne rasipaju i ne škrtare, već se u tome drže sredine. I sa sljedbenicima knjige raspravljajte na najljepši način, ali ne i sa onima među njima koji su nepravedni. I recite, mi vjerujemo u ono što se objavljuje nama, a naš Bog i vaš Bog jeste jedan, i mi se njemu pokoravamo. A ako te budu nagovarali da drugog meni ravnim smatraš, onoga o kome ništa ne znaš, ti ih ne slušaj, i prema njima se na ovome svijetu velikodušno ponašaj, a slijedi put onoga koji se iskreno meni obraća. Meni ćete se poslije vratiti i ja ću vas o onome što ste radili obavijestiti. Vjerovjesnik treba biti preči vjernicima nego oni sami sebi, a žene njegove su kao majke njihove. A srodnici, po Allahovoj knjizi, preči su jedni drugima od ostalih vjernika i muhađira. Prijateljima svojim možete oporukom nešto ostaviti. To u knjizi piše. O vjerovjesniče, reci ženama svojim. Ako želite život na ovome svijetu i njegov sjaj, onda se odlučite. Daću vam pristojnu otpremu i lijepo ću vas otpustiti. A ako želite Allaha i poslanika njegova, i onaj svijet, pa Allah je doista onima među vama koji čine dobra djela pripremio nagradu veliku. O žene vjerovjesnikove, ako bi koja od vas očit grijeh učinila, kazna bi joj udvostručena bila, a to je Allahu lahko. A onoj
koja se bude Allahu i poslaniku njegovu pokoravala i dobra djela činila, daćemo nagradu dvostruku i pripremit ćemo joj opskrbu plemenitu. O žene vjerovjesnikove, vi niste kao druge žene. Ako se Allaha bojite, na sebe pažnju govorom ne skrećite, pa da u napast dođe ona i čije je srce bolesno, i neusiljeno govorite. U kućama svojim boravite i ljepotu svoju, kao u davno pagansko doba, ne pokazujte, i molitvu obavljajte, i zekat dajte, i Allaha i poslanika njegova slušajte. Allah želi da od vas, o porodico poslanikova, grijehe odstrani i da vas potpuno očisti. I pamtite Allahove ajete i mudrost koja se kazuje u domovima vašim. Allah je u istinu dobar i sve zna. A oni koji vjernike i vjernice vrijeđaju, a oni to ne zaslužuju, tovare na sebe klevetu i pravi grijeh. A da Allah hoće, učinio bi ih sve pravim vjernicima, ali On u milosti svoju uvodi koga On hoće, a nevjernici nemaju ni zaštitnika, ni pomagača. Za one koji se klone velikih grijeha i razvrata i koji, kad ih kora srdi, opraštaju. Za one koji se gospodaru svome odazivaju i koji molitvu obavljaju i koji se o poslovima svojim dogovaraju, a dio od onoga čime smo ih opskrbili udjeljuju. Nepravda se može uzvratiti istom mjerom, a onoga koji oprosti i izmiri se, Allah će nagraditi. On uistinu ne voli one koji nepravdu čine. Reci vjernicima da oproste onima koji ne očekuju Allahove dane u kojima će On nagraditi ljude za ono što su radili. Čovjeka smo zadužili da roditeljima svojim čini dobro. Majka njegova s mukom ga nosi i u mukama ga rađa. Nosi ga i doji 30 mjeseci. A kad dospije u muževno doba i kad dostigne 40 godina, on rekne: Gospodaru moj, dozvoli mi da ti budem zahvalan na blagodati koju si darivao meni i roditeljima mojim, i pomozi mi da činim dobra djela kojima ćeš zadovoljan biti, i učini dobrim potomke moje. Ja se, zaista, kajem i odan sam tebi. O vjernici, neka se muškarci jedni drugima ne rugaju. Možda su oni bolji od njih, a ni žene drugim ženama, možda su one bolje od njih. I ne kudite jedni druge, i ne zovite jedni druge ružnim nadimcima. O, kako je ružno da se vjernici spominju podrugljivim nadimcima, a oni koji se ne pokaju, sami sebi čine nepravdu. O vjernici, klonite se mnogih sumnjičenja, neka sumnjičenja su zaista grijeh, i ne uhodite jedni druge, i ne ogovarajte jedni druge. Zar bi nekome od vas bilo drago da jede meso umrloga brata svoga, a vama je to odvratno? Zato se bojite Allaha. Allah zaista prima pokajanje i samilostan je.
one koji se klone velikih grijehova i naročito razvrata. A grijehove bezazlane on će oprostiti jer gospodar tvoj zaista mnogo prašta. On dobro zna sve o vama otkada vas je stvorio od zemlje i otkad ste bili zameci u utrobama majki vaših. Zato se ne hvališite bezgriješnošću svojom. On dobro zna onoga koji se grijeha kloni. Da ne biste tugovali za onim što vam je promaklo, a i da se ne biste previše radovali onome što vam on dade. Allah ne voli nikakve razmetljivce, hvalisavce. Allah vam ne zabranjuje da činite dobro i da budete pravedni prema onima koji ne ratuju protiv vas zbog vjere i koji vas iz zavičaja vašeg ne izgone. Allah zaista voli one koji su pravični. A na prosijaka ne podvikni. Teško svakom klevetniku podrugljivcu.